Dobrodošli u Vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa generalom vazduhoplovne komande NATO-a i komandantom ratnog vazduhoplovstva SAD-a u Evropi i Africi generalom Jamesom Hakerom o bezbednosnoj situaciji u zemlji i regionu, posebno na Kosovu i Metohiji. Kako je objavljeno, Vučić i Haker su razmotrili i sveobuhvatne aspektne partnerske saradnje koju Srbija ima sa NATO alijansom. Ponovio sam zahvalnost snagama KFOR koje su garant mira i bezbednosti našeg naroda na Kosovu i izrazio zadovoljstvo izgrađenim međusobnim poverenjem i dobrom saradnjom koje se razvija uz poštovanje vojne neutralnosti Srbije. Razgovarali smo i o jačanju bilateralne saradnje Srbije i SAD-a u oblasti odbrane koja doprinosi kako jačanju naših odbrambenih kapaciteta, očuvanju mira i stabilnosti, tako i unapređenju bilateralnih odnosa dve države, napisao je Vučić na Instagramu. U Višem sudu u Beogradu danas u nastavku suđenja ocu i majci dečaka koji je 3. maja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar ubio 9 dece i čuvara te škole, odbranu izneli instruktor i vlasnik streljane. Odbranu je izneo Ratko Ivanović, vlasnik streljačkog kluba, u kom je, kako se sumnja, maloletni KK učio da puca, a zatim i instruktor u tom klubu Nemanja Marinković. Kako Tanjuk saznaje, Ivković nije odgovarao na pitanja, dok je Marinković odgovarao na sva pitanja, sem na pitanja branilaca optuženih. Obojica se optužnicom terete za krivično dela davanje lažnog iskaza, jer su, kako se sumnja, u tužilaštvu tvrdili da KK nije pucao u tom klubu. Roditelji maloletnog KK od početka ovog postupka negiraju krivicu. Sud je u ovom slučaju zatvorio suđenje za javnost iz razloga zaštite interesa maloletnih žrtava. Litar evrodizela za maloprodaju biće skuplji za 2 dinara i koštaće 203 dinara, dok će cena benzina biti 191, 2 dinara više u odnosu na prošlu sedmicu, objavila je danas Radio Televizije Srbije. Nove cene stupile su na snagu danas u 15 časova i važiće narednih 7 dana. Socijalno-seosko domaćinstvo Iva i Surduka u nedelju organizuje likovnu radionicu pod nazivom Slikajmo zajedno. Radionica je deo projekta Ruka prijateljstva, a svojom izložbom slika najavljenom druženju priključuju se i slikarke Dobrinka Šašić i Ivana Šobot. Vrata Ive za sve posetioce i polaznike radionice biće otvorena od 11 do 13 časova. Klavirski trio Amon koji čine violiniskinja Selena Jakovljević, Katarina Stanković na violončelu i Darija Samofalova na klaviru oduševio je sinoć pazovačku publiku na posljednjem junskom koncertu u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Koncert, održan u susret Svetskom danu muzike, okupio je ljubitelje klasične muzike iz cele opštine. Članice su doktoranti Fakulteta muzičkih umetnosti, a događaj je organizovan u saradnji upravo sa ovom obrazovnom ustanovom. Ovaj koncert je deo serijala koji priređuje Centar za kulturu pod selekcijom profesora doktora Ljubinka Lazića s ciljem promocije klasične muzike i podrške mladim talentima. U obilju kulturnih događaja u toku vikenda biće jednodnevna likovna kolonija u Staroj Pazovi u organizaciji Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova. Skoro 40 učesnika iz Staropazovačke opštine, ali i drugih mesta u okolini, okupit će se u holu Bele zgrade već u 9 časova. Radit će ceo dan u tom prostoru, na trgu i u parku gimnazije, rekla je Zorica Opavski, predsjednica Udruženja. Novonastali radovi će moći da se vide sutra i na izložbi u oktobru, a pokrovitelj ove manifestacije je opština Stara Pazova. Tropske temperature očekuju nas sve do kraja mjeseca i sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Na snazi je i crveni meteo alarm u većem delu zemlje. Jutarnja temperatura od 16, najviša do 40 stepeni. U Staroj Pazovi i okolini još jedan dan u nizu tropskih dana. Temperatura do 38, malo sveži u nekim krajevima, bit će od nedelje. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.